Stres skraćuje život za 5,5 godina. Stres napada sve vitalne organe. Stres može i da ubije. Ovakve naslove čitamo gotovo svakodnevno u štampi i na internetu i prilikom odlaska kod lekara neretko čujemo to vam je od stresa. Da li je stres zaista krivac za razna oboljenja? Prema nekim istraživanjima čak 60% njih. Stres je jedan veliki faktor rizika u medicini, znači on nije jedini faktor koji utiče na naše zdravlje, ali je neki veći faktor koji doprinosi pogoršanju naše zdravstvenog stanja ako smo neko duže vremena izloženi njemu. Naš organizam reaguje tako što oslobađa hormone stresa, adrenalin i neke razne druge hormone koji se zovu u medicini hormoni za beg ili za borbu, i samim tim oslobađanjem tih hormona stres deluje, tačnije ti hormoni deluju na celokupni naš organizam, to jest na naš centralni nervni sistem, kardiovaskularni sistem i neke druge organe koje isto imaju neku svoju možda endokrinu funkciju i endokrini sistem. Kako se osloboditi napetosti i nervoze? Prema jednom obimnom svetskom istraživanju, najveći broj ljudi se protiv stresa bori muzikom. Samo radom. Treba biti čovjek aktivan i onda vam je najnešto bolje po meni. Svaki normalan čovjek mora da se pomalo nervira i sekira. Jel? Znači, da bi se to tako spriječilo, treba se opustiti, nešto naći, raditi, neće se zanimati. Ja momentalno se opuštam, igram se s unucima. To mi je neki oko najveći opuštanje, ne mislim na probleme. Samo pozitivno da razmišljamo i da rešavamo sve u pozitivnom smislu. Mnogi ljudi zbog stresa imaju problema sa nesanicom. Primećena je i povezanost stresa sa autoimunim bolestima. Osobe koje su podložnije stresu, koje ne mogu da kompenzuju dobro, da ne reaguju dobro na stres u smislu da jednostavno su više izložene stresu, imaju i češće neke autoimune bolesti kao što su recimo multipla skleroza ili autoimunu bolest štitaste žlezde ili dijabetes. Stres utiče i na naš gastrointestinalni sistem. Stručnjaci objašnjavaju da postoje različite vrste stresa, kao i da je mala količina stresa neophodna organizmu da bi opstao. Problem je što ga ima više nego što nam je potrebno.